i u tom preduzeću, jer vlasnik nije ispoštovao ni jednu odredbu kupoprodajnog ugovora. Radnici će, kako je najavio, čekati do naredne sedmice, ako im se ne isplate novembarska i decembarska zarada, preduzeće druge poteze. Apsolutna linija siromaštva za Crnu Goru u 2009. iznosila je oko 170 eura po osobi, što je za skoro 6 eura više nego prethodne godine, saopštio je ministar rada i socijalnog staranja Suad Umanović na nacionalnoj konferenciji koja se održava u okviru projekta Jačanje kapaciteta u zastupanju i pripremi javnih politika koalicije nevladinih organizacija u borbi protiv siromaštva i socijalne isključenosti. Prema podacima koje je saopštio Umanović, 2009. godine 6,8% stanovništva imalo je ekvivalentnu potrošnju ispod apsolutne linije siromaštva. Umanović je kazao da se seosko stanovništvo suočava sa većim rizikom od siromaštva u odnosu na gradsko stanovništvo, a rizik od siromaštva u sjevernom regionu je više nego dvostruko veći od siromaštva u južnom i centralnom regionu. Umanović je kazao da taj državni resor prepoznaje saradnju sa nevladinim sektorom kao bitnu kariku u pripremi i implementaciji strategije. Dokumenata.